Ove godine održana je 7. po redu međunarodna konferencija pod nazivom Industrijsko inženjerstvo i zaštita životne sredine, koju organizuje Katedra za mašinsko inženjerstvo na Tehničkom fakultetu Mihajlu Pupinu Zrenjaninu. Učesnici ovog naučno-stručnog skupa došli su iz čak 12 zemalja, a preko 60 prijavljenih radova je prezentovano prisutnima. Skup je u ime grada Zrenjanina pozdravio pomoćnik gradonačelnika Duško Radišić. Zadovoljstvo nam je da prisustvujemo na 7. konferenciji industrijskog inženjerstva i zaštite životne sredine. Uvek smo ponosni na dobru saradnju sa fakultetom i njihovim aktivizmom. Upravo ove konferencije u budućnosti su pokazale da praktično investitori dolaze u grad Zrenjanin upravo zbog aktivnog fakulteta i zbog dobrih kadrova. Veoma nam je važna saradnja privrede i fakulteta, grad je tu spona koja povezuje i želja nam je da mladi studenti, završni diplomci, što pre dobiju posao u privredi, a što se tiče zaštite životne sredine, ona je svakako od prioriteta za grad Zrenjanin. Tu su nam prioriteti prečišćavanje pijace vode, otpadne vode, odgovorno upravljanje otpadom, kao i čišćenje kanala Bege. Prezentovani radovi inženjerskih stručnjaka su pokrivali razne oblasti koje su definisane programom, kao što su industrijsko inženjerstvo, zaštita životne sredine i zaštita na radu, procesna tehnika, energetika, projektovanje i održavanje, a sve sa jednim osnovnim ciljem povezivanja i razmene znanja, o čemu je nešto više rekao predsjednik organizacijenog odbora konferencije, profesor dr. Dragiša Tolmač. Cilj konferencije je znači inoviranje i proširivanje znanja inženjera, zatim sakupljanje korisnih ideja i rešavanje praktičnih problema u praksi, zatim ostvarivanje kontakata sa vodećim nacionalnim institucijama, fakultetima, javnim preduzećima i privredom. Konferencija je obično se održava u ovom periodu u oktobru mesecu, početkom školske godine. Naši nastavnici sa katedre su u kontinuitetu u vezi sa privredom, tako da studenti posećuju privredne organizacije i u cilju stručnog osposobljavanja, znači upoznaju se sa proizvodnim procesima, tehnologijama, mašinama i mernom opremom, i mi na taj način stvaramo bolje potencijalne mogućnosti zaposlenja diplomiranih inženjera u privredu. Praktično na taj način se prilagođavamo tržištu i studentima pružamo praktično znanje koje se može primeniti odmah. U tom cilju mi imamo potpisano niz desetine ugovora sa privrednim organizacijama, kako u gradu Zrenjaninu, tako i van grada Zrenjanina, sa kojima imamo potpisane ugovore o poslovnoj tehničkoj saradnji i ostvarujemo poslovne kontakte u cilju edukacije tih studenata. Konferencija je okupila brojne učesnike i goste skupa, među kojima su bili predstavnici medija, grada Zrenjanina, privrednih preduzeća i predstavnici nauke i prosvete Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin.